U mesecu januaru Odsek za sanitarni nadzor Pirotskog upravnog okruga došao je kontrole prema planu rada. Ukupno je izvršeno 110 kontrola i to 106 redovnih i 4 vanrednih kontrola. Doneto je 5 pisanih rješenja koja se odnose na nevakcinisanje dece i jedno usmeno rješenje o zabrani rada lica zbog kliconoštva. Prema planu rada za januar mjesec, predmet kontrole bili su ugostiteljski objekti, tačnije kafići ovoga puta, pošto smo kafane prigledali u decembru i početkom januara. Zatim zdravstvo, odeljenja koja su u prvoj kategoriji rizika, znači bila su predmet kontrole, apoteke i gradske škole. Podnete su 2 prekršajne prijave. U toku nadzora izvršeno je kontrola 332 lica pod sanitarnim nadzorom. Podnete su 2 prekršajne prijave i jedno lice je odstranjeno sa posla zbog kliconoštva. Kao što znate, ove vanredne kontrole odnosile su se na zamućenje vode za piće, pa smo zbog toga vršili vanredni nadzor. I u opštini Bela Palanka je 26. januara došlo do zamućenja vode, a 27. januara u Pirotskom okrugu, odnosno u gradskom vodovodu Pirotu. Po preporuci lekara, kao što znate, građani su putem medija obaveštavani da vodu ne koriste za piće i pripremu hrane, već samo za tehničku upotrebu, i voda za piće je korišćena ili kupljena ili iz cisterni koje su bile postavljene na 2 mjesta u Pirotu. Tek od 30. januara je dozvoljena da se koristi voda za piće u Beloj Palanci, a u Pirotu kompletne analize su završene i dozvoljeno je da se koristi voda za piće i u delu Pazara i Tijabare od 4. februara ove godine. Znači, to je ono što je aktuelno bilo što se tiče sanitarne inspekcije u januaru. Možete li samo kažete šta to podrazumeva, šta to znači rješenje o nevakcinisanju? Evo ovako, znači, znate da po zakonu sva deca su obavezna da se odazovu vakcinaciji, odnosno da ih roditelji odvedu. Kada se to ne desi, dešava se često slučajeva da roditelji neće da odvedu decu na vakcinaciju ili iz nemara ili neko ne želi to da radi, pa onda mi dobijemo iz Doma zdravlja i službe vakcinacije spiskove koji se roditelji nisu odazvali vakcinaciji, odnosno koji roditelji nisu odveli svoju decu, i posle više poziva koji su upućeni ili poštom ili telefonom ili bilo kako. Tako da kada mi dobijemo takve spiskove, mi onda pišemo rešenje roditelju da mora da odvede dete na obaveznu vakcinaciju u nekom roku, ostavimo neki rok, i posle tog roka, ako se to ne izvrši, piše se prekršajna prijava i postoji mandatna kazna za roditelju. Koliko je to učestalo posljednje? Pa, stalno imamo mi takvih slučajeva. Evo, sad ćemo i u Pirotu pisati rešenja. Znači, ovo je bilo za Belu Palanku konkretno. Uglavnom se to odnosi na roditelje romske nacionalnosti, oni baš nešto ne sprovode te zakonske odredbe, i neki drugi koji jednostavno iz nemara neće to da odrade. A što znači da mandatna kazna? Kod sudije za prekršaje se kažnjava, nije mandatna kazna, sudije za prekršaje kažnjava, jer je po zakonu za ovaj prekršaj predviđena prekršajna prijava, ne mandatna.